održano i takmičenje matematički turnir koji je u rangu državnog takmičenja. Na tom takmičenju Melanie Viler je osvojila drugu nagradu, dok je Đorđe Tomić osvojio prvu nagradu. Proćemo da pitamo Melanie Viler da nam kaže nešto o takmičenju, njenim utiscima i ko je pripremao za takmičenje. Matematički turnir se održao 14. maja u Beogradu. Pripremao me nastavnik Nenad Milanović. Bilo je dosta učenika i ja sam osvojila drugu nagradu. Imala sam 94 poena, ali najviše u državi. I s obzirom da zadaci nisu bili laki, prezadovoljno su kako sam uradila. Na matematičkom turniru Đorđe Tomić je osvojio prvo mesto, inače učenik četvrtog razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Evo, Đorđe će sam da nam kaže nešto o tom takmičenju, svojim utiscima i svom nastavniku matematike. Na matematičkom turniru, odnosno održat takmičenju, bilo je super. Imali smo ukupno 15 zadataka, od kojih 10 zadataka su bili zadaci iz gradiva i svaki je nosio po 5 boda, dok su ostalih 5 zadataka bili zadaci naprednog nivoa i svaki je nosio po 10 boda. Od maksimalnih 100 bodova osvojio sam 98 poena, kao i prvu nagradu. Prezadovoljan sam svojim rezultatom. Dobio sam takođe i specijalnu nagradu, letovanje na Srebrnom jezeru. Puno je doprinela i moja učiteljica Slađanka Mihajlović, koja je naučila neke knjige iz kojih sam se pripremila za takmičenje. Za sve ovo je zaslužna i naša škola sa nastavnicima i naravno sa direktorkom škole Milijanom Totorovićem.